أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji dolaze na njemu najdraža mjesta na dunjalku, a to su džamije. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovu časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Molimo gospodara da nas počasti da budemo od onih robova njegovih koji su mutekije, koji su bogobojazni, jer je Allah u Kur'anu kazao: zaista će Allah primiti dobra djela samo od onih koji njega budu svjesni bili, od bogobojaznih. Molim Allah da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer je Allah u Kur'anu kazao da će on primiti dobra djela od bogobojaznih i da će zaštititi od šeitana one koji iskreni budu bili. Molim Allah da nas počasti da budemo od onih koji se njega istinski boje i koji njega istinski znaju, jer je Allah u Kur'anu kazao da će i primiti dobra djela od bogobojaznih, da će zaštititi iskrene od šeitana, ali da će se njega istinski bojati samo oni koji za njega budu znali. Draga moja braćo i poštovane sestre, dragi prijatelj našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo, hvala Allahu koji nam je snage dao sa našim halkama hadisa, u želji, u namjeri da što je moguće više naučimo naše vjere i da budemo od onih koji što je moguće više liče na poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svom ponašanju, jer nas je on sallallahu alejhi ve sellem naučio da će njemu najbliži na sudnjem danu biti oni koji budu imali najljepši moral, najljepše ponašanje. Zaista ovo izazovno vrijeme, turbulentno vrijeme, brzo se živi, globalizacija, trendovi, društvene mreže, internet, groznica brzih rezultata, i nije lahko mladom čovjeku da u takvom ambijentu shvati i da razumije koliko je bitno imati gospodara svih svjetova na svojoj strani, u smislu da ga bude svjestan i da mu Allah Đelešanuhu bude na prvome mjestu u njegovom srcu, u njegovom životu. I mi razumijemo mlade ljude koji zanemare obavezu namaza, koji krenu za strastima, koji se povode za onim što većina radi. Razumijemo one kojima trendove nameću internet i društvene mreže. Mi razumijemo, treba da razumijemo srca tih svih insana i treba da razumijemo jedni drugi. Ali isto tako treba da se svi zajedno trudimo da svoja srca čuvamo u imanu i da pomognemo drugima da sačuvaju svoja srca u imanu. Danas sam baš pročitao jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem i razmišljam da li su ta vremena već došla. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: doći će ljudima vrijeme. Doći će vrijeme ljudima kada će potpuno čovjeku biti svejedno da li je imetak koji konzumira halal ili haram. Potpuno će on biti svejedno. Da li ono što on uzima za sebe, za svoju porodicu, da li je to zarađeno na ispravan način, da li to njemu pripada. I onda razmišljamo u današnjem vremenu, subhanallah, toliko je mnogo procesa oko nas gdje su se stvari koje su možda nekada bile našim precima nezamislive da se radi, danas su normalno prihvaćene, znate. Danas za nemoral možemo naći neke druge ekskluzivne nazive, možemo naći takozvane eufemizme, dakle da se umanji neki izraz i onda nađe se umanjenca nekada, neki grijeh izgleda u stvari slatko, privlačno i tako dalje. U jednom teškom, specifičnom vremenu živimo, mladići, djevojke, mnogo izazova pred svima nama ovdje, posebno pred mladim ljudima. I zato nam je važno da budemo ustrajni na putu traženja znanja. I ako nekad vas šeitan prevari, i ako vas nekada vaša slabost obuzme, nemojte nikada da prekinete svoju vezu sa Allahom Đelešanom. I ako nekada možda uradiš neki grijeh, i ako nekada propustiš neki farz i dobro djelo koje ti Allah naredio, nemoj nikada da to bude razlogom da potpuno prekineš vezu sa Allahom Đelešanom. To je izuzetno važno, mladim ljudima da govorimo, da im otvaramo vrata nadi, jer nisu laka vremena, specifična su vremena. I zato, evo, u samom uvodu ovdje, hoću da sa vama podijelim jedno razmišljanje o tako specifičnim ovim okolnostima i da imamo to na umu, i to dijelite sa ljudima oko sebe, koliko god možete, braćo i sestre.
Znate, nekada mi mislimo da se od nas mnogo traži, da mi moramo neku veliku, nezamislivu žrtvu da podnesemo da bismo mi pomogli svome društvu. A evo, krenimo samo od osnovnih stvari. Budi samo moralan pojedinac. Budi čestita djevojka. Budi plemenit mladić. Budi pošten radnik. Budi dobar sin i kćerka. Budi predan roditelj. Budi komšija koji pomaže svome komšiji, a ne onaj koji ga se boji. Budi dakle insan, što naš narod jednom riječu kaže. I ti si već u borbi na Allahovom putu ostvario, ako Bog da, napredak i uspjeh. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, bilježi ga Imam Buharija. Evo, sa vama dijelim nekoliko hadisa prije nego što uđemo u onaj hadis koji čitamo ovdje. Razmišljajući, braćo i sestre, jer kad posmatramo te izazove oko nas i okolnosti, mislim da je ključ u vraćanju nove prave istinske islamske vrijednosti. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: "Najgori čovjek kod Allaha na sudnjem danu", bilježi Buharija, "bit će", kaže, "onaj kojeg su ljudi izbjegavali, klonili ga se, bojeći se njegovoga zla." Subhanallah. Najgori čovjek na sudnjem danu kod Allaha. Naravno, postoji kategorija vjernik, nevjernik, licemjer i tako dalje, ali ja govorim ovdje u smislu odnosa prema stvorenjima, jer je stvorenje imaju hak kod Allaha dželešanuhu. I onaj ko ne uspije da razumije da je hak čovjeka i da je pravo drugih ljudi oko nas, a to se sve manifestira kroz naš odnos prema ljudima, da je to golemo kod Allaha, takav kod Allaha može da ima vrlo loš položaj. Najgori čovjek, najgori položaj će imati čovjek koji je bio takav da su ljudi bježali od njega, bojeći se njegovoga šerra i njegovoga zla. I zato vam ovdje govorim, dakle, veliki je uspjeh. Pomogao si svoj narod, pomogao si svoju zajednicu, pomogao si svoj grad, svoje roditelje, pomogao si svoj džemat, pomogao si svima nama, si pomogao. Umet si na kraju krajeva pomogao. Kad si moralan pojedinac, kad si čestit insan, kada znaš za Allaha i kada činiš dobro koliko možeš. I kada si sačuvao ljude od svoga zla. Vjerujte da je to golemo danas. Zamislite da danas svi ljudi nastoje da sačuvaju druge od svoga zla. Da niko, da učine, da niko ne zaploče zbog njega. Bilo bi puno pravednije društvo koje mi očekujemo. Ali većina ljudi to tako ne posmatra. I zato uvijek imajte na umu, mladići, djevojke, svoj odnos gledaj, svoje ponašanje gledaj. Nastoje da ti budeš onaka kakav treba da budeš. Nije lako, naravno. Svi mi imamo neke svoje granice i strpljenja. A zapamte, koliko god pokušavao da budeš dobar, plemeni, čestit prema nekim ljudima, kad je neko nezahvalan, nikad to neće cijeniti. Neće ti to sigurno cijeniti. I zato nemoj da tebi bude mjerilo to što je on takav, nego ti jednostavno imaj granicu samopoštovanja. Ali nemoj da te to što je on takav učini da ti budeš, da odstupiš od vrijednosti dobra. Jer ti nastojiš da živiš ovaj hadis poslanika alejhi selam. Također, kad te neko u tom tvom nastojanju da izgradiš moral, da budeš moralan, čestit, plemenit. A nije to lako. Jer većina ljudi ne drži se morala. Što kaže jedan ahbab, kad smo nedavno razgovarali, kaže, danas kod nas su ljudi takvi, subhanallah, kaže, oni ne osuđuju druge koji, na primjer, recimo, rade neko loše djelo tipa da neki kriminal radi zato što su nešto uzeli, što im ne pripada, neki tuđi hak. Ne osuđuju zato što je to haram. Nego većina ljudi osuđuje zato što oni nemaju priliku to da uradi. Jer da on ima priliku, isto bi uradio. I on u osnovi, kad razmišljaš ovako o stanju nas ljudi, ne ljuti se zbog grijeha kojeg taj čini, nego negdje u dubini duše, on je ljubomoran zato što ovaj do dunjalka došao, pa makar na haram način, a on do toga nije došao. Samo stavljam težu za razmišljanje, molim Allaha da nam srca očisti. I u toj borbi, braćo i sestre, da znamo, sačuvati strpljenje i sačuvati mir, ne naljutiti se, to je jedna super snaga, znate, to nije lako. Ostati na putu morala da ideš, ovo što govorim, da ustrajemo na putu dobra. I da sačuvaš svoj sabor, strpljenje, da te ne naljuti, to te čini moćnim, snažnim očima ljudi s kojima živiš, s kojima radiš. To nije lako postići. Da insan sačuva sabor, da sačuva svoje principe, da sačuva svoje dostojanstvo, to nije lako. I najvažnija je zato stvar, ne odustajmo, braćo i sestre. Nema odustajanja, to je pravilo. Nema odustajanja. Imaju neke stvari gdje možete u životu reći, ok, od ovog prijateljstva moram da odustanem, nema ovdje koristi. Od ovoga posla moram da odustanem. Od ovoga, pa nekad se može desiti bračnog druga, Allah dadne da to nije hajri bereket u tome neki.
Ali imaju i principi od kojih se nikad ne može odustati. Ne možeš ti kazati sad odjednom, e, ja više neću da budem dobar, nego idem da budem loš jer svi to tako rade. Ili ja više neću da govorim istinu zato što većina ljudi laže. Dakle, nema odustajanja od principa, od vrijednosti i to je važno da shvatimo u svome životu. Ja molim Allah da nas na tom putu pomogne da budemo od onih koji se tako moralno izgrađuju. Da pomažemo na takav način svoje društvo. Imajte na umu, zato kažem ovaj hadis poslanika, sallallahu alaihi wasallam, najgori čovjek kod Allaha na sudnjem danu će biti onaj kojeg su ljudi ostavljali, bježali od njega, bojeći se njegovog zla. Molim Allah da nas pomogne da ne budemo zli, da nas pomogne da budemo dobri, da budemo plemeniti, da izgradimo ove vrijednosti morala u svome ponašanju, da to bude naša borba. Nemojte da mi govorimo, pa većina ljudi nije takva. Neće nas Allah pitati što većina nije takva. Nego će nas Allah pitati jesi li ti bio svjetlo u moru tami. Jesi li ti činio dobro u vremenu kada je većina činila zlo. Jesi li ti otvarao vrata ljudima dobra kada je većina ljudima otvarala vrata zla. I to je ono što je naše manet i obaveza. I zato, braćo i sestre, tu odgovornost preuzeti i sebe gledati, svoj doprinos davati, to je jedan put koji ako Bog daje zasigurno ono što nas može dovesti do pobjede i promjeni i u našem društvu, ako Bog da do Allahu zadovoljstva, da nas Allah na tom putu pomogne da proučimo Fatihu ili dovu pred uši imama Buhariću, hadijsku zbirku, čitam ridan lillah ta'ala al-Fatiha. Mi nastavljamo čitati dalje hadise iz zbirke imama Buharije. Došli smo do 935. hadisa. Poglavlje glasi Babu sa'ati leti fi jeumil džumuati. Poglavlje o tome, o satu, o času, o trenutku, o momentu koji se nalazi u petku, o jednom posebnom trenutku. Subhanallah, ovo, dok sam se pripremao za halku, pa mi na umpade, nekad sam čitao jednoj lijepoj knjizi jednog autora, da je jedan od halifa muslimanskih usnio jedne prilike san. I u tom snu mu se pojavio melekul meut, melek smrti, ili kako mi kažemo Azrael. I on je njega pitao koliko ja još imam od života. Koliko imam od života. A on je njemu samo kao pokazao broj pet. Kao pet prstiju na ruci. I ovaj se halifa probudio, trznuo se i nakon toga potražio svoga učitelja i tumača snova, pitao ga je što ovaj san znači, jel ovo znači da imam samo 5 sati, 5 dana, 5 godina, što ovo znači? A vi vidite, braćo i sestre, evo i ovih dana svjedočimo iznenadnim smrtima i to je Allahov zakon, subhanallah, to je nešto što mi kad razmišljamo malo, toliko je varljiv ovaj dunjaluk kojem smo mi srca svoja dali, da smo svjesni koliko je dunjaluk varljiv. Ne bismo ni u jednom trenutku Allaha zanemarili i ne bismo ni u jednom trenutku dopustili da nas prolazne neke brige okupiraju do te mjere da zaboravimo kome mi idemo. Et dunja sa'a feđ'alha ta'a, kaže jedna arapska lijepa izreka i poslovica. Dunjaluk traje samo sahat, trenutak, čas, pa učini da bude u pokornosti Allahu. Kao što su velikani kazali, koliko je samo dobročinstva koje je čovjek učinio, čija je tegoba i teškoća nestala, ostalo je dobro djelo. I koliko je samo grijeha, čija je slast prošla, a ostala na gorčina u grudima zbog grijeha koje je čovjek učinio. Jedan od najjačih lijekova, recepata, kako da grijeh ostaviš je, da se sjetiš, ako uradiš grijeh, kakav god da je, u tom trenutku to može da čovjeku bude taj izlazak, taj provod, to što društvo radi, to čemu omladina danas uglavnom daje na značaj. To je nešto što ti u tom trenutku donosi kratkoročnu slast i strast. I uživanje, i da budeš u društvu koje na takav način živi i razmišlja. Ali dugoročno to donosi takvu bolu čovjekovim grudima. Da oni koji se vrate Allahu nakon toga, tu bol nose u svojim grudima do kraja možda svoga života. Para im to srce jer zna šta je činio nekada. I onda mu zapravo taj grijeh bude podsjetnik da on zna za Allah, da se još više Allahu kaje, još više Allahu da vraća. I zato je važno, nikog ne osuđujemo, ali dajte da se udaljavamo od grijeha, a da se dobro približavamo. Na koji način? Dobro nije lako učiniti, ali slas nakon dobrog djela. To se sa dunjalkom ne može porediti. I zato, a gorčina nakon grijeha, to je nešto što čovjeku takvu bol proizvodi da je nekad veće čak i od fizičkog bola. I zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: "Iza sarratke hasenetuk wa sa'atke sayyi'atuk fa anta mu'min." Kad te obraduje dobro djelo,
i rastužite loše djelo, znaj da si vjernik. Evo, to je sad test za mene, za tebe, za svakog od nas. Kad te dobro djelo obraduje, a rastužite grijeh, znaj da si vjernik. Nemojte da sebi dopustimo da se to preokreni. Da nam je dobro teško, a da se grijehu radujemo. Ne daj Bože tog hala i tog stanja. Jer to nije stanje istinskog vjernika. I da se vratimo na halifu, nisam zaboravio, ovo sam samo digresiju napravio. I halifa ovaj pet usnio prstiju i usnio broj pet i pita šta je to? A onda mu ovaj kaže, njegov učitelj kaže, to ti označava u stvari kuranski ajet kojem uzvišeni Allah kaže inna Allahe indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsu madha taksibu gada wa ma tadri nafsu bi ayyi ardin tamut. To ti je pet stvari koje samo Allah dragi zna. Allah zna kad će biti smak svijeta i sudnji dan. Allah zna kakvo će vrijeme biti. Subhanallah, kod nas nekako u zadnje vrijeme ljudi se ismijavaju malo i sa meteorologijom i sa ovim nekim prilikama, pa jednog čestitog insana koji u toj struci zna, onda ga spominju, znate, onako na neki, ismijavaju se sa nekim stvarima. Allah zna kako će vrijeme biti. Ljudi mogu na osnovu nauke da imaju predviđanja, ali Allahova je snaga kako će vrijeme biti. Ne određuju to ljudi. Ne određuju to aparati koji ima neki meteorološki, hidrometeorološki zavod. Naravno da nauka ima, mi poštujemo to i mi prihvatamo to. Ali ljudi šale se i onda u jednom trenutku učine u neznanju možda mali širk ili grijeh veliki, smatrajući da neko od ljudi utječe na vrijeme i tako dalje. A vi znate o čemu ja govorim. Dakle, važno je da shvatimo da možemo se šaliti, ali moramo znati principe svoje vjere. Allah zna kad će sudnji dan, Allah zna kad će pasti kiša, kako je vrijeme. U smislu, Allah zna kakve će biti vremenske prilike i okolnosti. Allah zna šta se krije u utrobama majki. Subhanallah, nedavno je također bio jedan težak slučaj u javnosti. Da Allah, dragi, sačuva iskušenja naše majke, naše sestre, naše kćerke. To su teška iskušenja. Opet, sestre znaju o čemu se radi. To je teško, golemo iskušenje. Ali Allah zna hoće li se roditi zdravo ili bolesno. Allah zna, ja sam imao slučaj, subhanallah, prije nekoliko godina. Pitaju me roditelji, kažu, doktor su nešto primijetili u nekom nalazu i tako dalje. Rekao, kako se osjeća majka? Jel, može li podnijeti trudnoću? Može li iznijeti to? Kaže, hvala Allahu, dobro je. Nemate vi šta dirat, subhanallah, tu. Nemaš ti pravo da diraš tu. Ako možeš ti, ako majke, majčin život nije ugrožen. I prošlo je, hvala Allahu, nekoliko mjeseci, kažu, Hafse, da znaš, Allah je dao da, hvala Allahu, uopšte nije nikakav teži slučaj dijete zdravorođeno, alhamdu. A nekom jednom trenutku možda mogao kazati nešto da ga navede, bolesno ti je dijete u tvome stomaku, subhanallah. Allah zna će se roditi muško ili žensko, zdravo ili bolesno, živo ili mrtvo, Allah zna. To je u njegovom znanju. A mi ljudi nekad previše na sebe uzimamo, znate. Mi zaboravljamo da smo mi robovi koji smo u vlasti jednog jedinog gospodara. Mi zaboravljamo da je to dijete poklon od Allaha. I ovo je poruka roditeljima koji imaju djecu. Da znaju kakva je to blagodat, jer znam ljude koji su 20 godina u braku i nemaju tu blagodat. I kad se ljutiš na svoje dijete, sjeti se onoga insana kojeg Allah iskušao pa mu skratio potomstvo. I zato, braćo i sestre, vjernik mora da ima pogled koji je ispravan. Moraš da vidiš blagodat, ne da se žališ na iskušenja. Najlakše je naći razlog da se žalim na nešto. Svako od nas može sad 10 stvari da nađe kao razlog opravdanja da mu nije dobro u životu. Ali ako smo vjernici koji znaju za Allaha, onda nećemo dopustiti da ne nađemo 1000 stvari, 1000000 stvari zbog koji smo zahvalni Allahu, zbog koji se stidimo Allaha kad stanemo pred njega na namaz i kažemo punim srcem Alhamdulillah Rabbil Alamin. Takva nam vjera treba. Allah zna šta je u utrobama majki, Allah zna, kaže s ovom ajetu, kada će neko da umre i Allah zna šta će se sutra desiti. I tada je taj vladar shvatio u stvari da mu je poruka bila ne znaš ti koliko će živjeti. I zato ozbiljno svoj emanet preuzmi. Nemoj da to što ne znaš koliko ćeš da živiš, nemoj da te to navede da se uzoholiš pa da budeš neodgovoran prema svome emanetu. 935. hadis govori dakle o satu, o času koji se nalazi u petku, u danu petka, pa hadis glasi ovako. Hadesena Abdullah ibn Sleme an Malik an Ebi Zinad an Il-Aređ an Ebi Hurerete enne Rasulallahi sallallahu alaihi sallam zekera jevmel džumuati fa kale.
Pričao nam je Abdullah ibn Mesleme, prenosijeći od Malika, ono debu Zinada, ovaj od Eaređa, a ono debu Horeri, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi ve sellem spomenuo petak i rekao je. I sad ide hadis. Kaže, fihi sa'atun la yuafiquha abdun muslimun, wa huwa qa'imun yusalli. يَسْأَلُ اللَّهَ تَعَالَى شَيْئًا إِلَّا أَعْطَاهُ إِيَّاهُ وَأَشَارِ بِيَدِهِ يُقَلِّلُهَا. Odmah sam prvo čitao hadis da možete kontekst da razumijete. Kaže Resulullah, u njemu u petku ima jedan čas, jedan trenutak, jedan moment. I ako rob musliman, čovjek koji klanja namaz, stoji u namazu i klanja namaz, zatraži nešto od Allaha, Allah će mu to dati. I na tu će se njegovu dovu odazvati gospodar svih svjetova. Onda je, kaže, rukom pokazao u smislu da je to čas koji kratko traje. Na išaret je rekao, to kratko traje, to nije nešto što je čitavog dana, nego to je kratko, jedan moment u petku. I išaretom, dakle, neverbalnom komunikacijom, Muhammed a.s. je znao da komunicira sa svojima ashabima. Zato što i to je jedna od poruka koja ostavlja dublji trag na dušu i na srce onoga ko sluša neki govor. Ovaj hadis poslanika alejhi selam je nama poznat izuzetno, da u petku ima, dan u petku ima jedan čas u kojem, kao što kaže poslanik alejhi selam, Allah se odaziva onome ko tu dovu prouči. Pa onda su učenjaci počeli da komentarišu i da traži na osnovu drugih hadisa koji je to trenutak. Spominju se neke predaje. Spominje se recimo od Ebu Hurere da je kazao da sam, znao sam, kaže, kada je taj čas, ali sam ga zaboravio, kao što isto kao za Lejletul Kadr. Kao, znao sam koji je to moment, ali onda sam zaboravio kad je to. Pa neki učenjac kaže da je to tokom čitavog dana petka. Zbog bereketa dana petka. Neki kažu da je to pred ezan petkom. Neki da kaže da to između ona dva ezana. Neki kaže da je to za vrijeme kad se penji imam na minberu. Da održi hudbu. Dakle, više tumačenja ima. U svakom slučaju, hadis je vjerodostojan i ukazuje na jednu suštinsku stvar, braćo i sestre. Nije poenta u tome da čovjek formalno uhvati taj trenutak, nego da razumije vrijednost i bereket dana petka, pa da u tom danu što je moguće više čezni za Allahom i da što je moguće više traži od Allaha ono što njemu treba i za njegov dunjalk i za njegov ahiret. Znate, mi nekada u našoj vjeri previše kalkuliramo i formaliziramo stvari. Ima ona jedna lijepa anegdota, spominje se za onog jednog čovjeka koji imao živio u ranijem nekom vremenu, imao je bolesnog magarca. On je kazao u tom trenutku, kaže, gospodaru moj, molim te, ozdravi mi magarca. To je u nekom ranije vremenu bilo kao auto danas, znate, prijevozno sredstvo. Kad se auto danas pokvari, čovjek ima problem, ne može da završava nikakve poslove. Većina ljudi danas u potrebi, to je zaista potreba, ni nikakav luksuz. Kaže, Allahu, molim te, ozdravi mog magarca. Ako mi magarac ozdravi, Allahu, ja se zavjetujem, evo da ću ispostiti 7 dana. Ima takozvani zavjetni post. I Allah je zaista nakon nekog vremena, spominje se, dao da je taj magarac ozdravio i taj čovjek kaže, ja sam se zavjetovao, idem da ispoštujem to što sam dao zavjet Allahu. I on je postio prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi dan, ispostio on sedam dana tog zavjetnog posta i u jednom trenutku magarac opet razboli i umri. I on kaže u tom trenutku, kaže, gospodar moj, ja sam se zavjetovao, ako je magarac ozdravio, da ću ja da ispostim. Allahu, magarac bio ozdravio, ja ispostio, ali evo magarac umrije, kaže, Allahu, odbij ti menovi 7 dana od Ramazana. Pazite, braćo i sestre, dakle, ovo je jedna simbolička onako anegdota, priča. Ne možeš ti sa Allahom kalkulisati, subhanallah. Ko je Allah naredio Ramazan da se posti? Nema tu pitanja je li teško ili nije teško. Ako je Allah naredio namaz, nema tu pitanja mogu li ja ili ne mogu. Ja ću se okrenuti na glavu da nađem način da klanjam. Jer mi Allah to naredio. Nije to pitanje moje dobre volje, znate. Nije to pitanje odgovara li mi poslu ili ne odgovara. Allah naredio, subhanallah. I on me kroz to testira, iskušava, hoću li ja staviti njegov hatar na prvo mjesto ili nešto dunjaličko, materijalno prije toga. I svaki drugi propis kad gledaš. I zato, braćo i sestre, nema u vjeri kalkulisanja u smislu stvari koje Allah naredio ili zabranio. Ali možeš da kažeš, Allah moj, ovo je moja slabost. Allah, ja znam da si ti zabranio ovaj grih. Ali ja Allahu ne mogu to da ostavim. To je iskren odnos prema Allahu. Možda kažeš, Allahu, ja znam da si ti naredio namaz, post, zekat, hađ, dobročinstvo, lijep moral, u konačnici, sva ova dobra djela koja mi znamo šta je farz, znamo šta je haram. A kažeš, Allah moj, ja ne mogu, gospodaru moj, ti mi daj snage, Allahu, da budem dobar prema svojim roditeljima. Allahu, ti mi daj snage da počnem klanjati namaz. Allahu, daj mi snage da
budem blag, da ne budem srdit. Allahu, ti me pomozi, da otvori mi srce prema Kur'anu, da zavolim da učim Kur'an. Možeš priznat svoje slabosti i od Allaha snagu tražiti, ali ne možeš kalkulisati i kazati, ma dobro, nije, ne treba to sada. Ma nije to toliko bitno. Kasnije ću ja to nekada. Nije to propis, nego to neko kazao da je ovako ili onako. E, to je razlika, braćo i sestre. I zato mi ovdje učimo tom jednom iskrenom odnosu prema Allahu Dželšanu. I ovaj nas hadis uči u stvari tome. Dakle, u danu petka postoji moment kad Allah prima dovu. I nemoj ti da tražiš koji je to moment. I da kažeš, ja ću u tom momentu da budem svjestan Allaha, ostale ću trenutke zanemariti. Nego Allah sakriva taj moment i Resulullah nam ne govori zato što nije poenta formalne vjere, nego poenta potpune predanosti Allahu. Isti princip kao za Lejletul Kadr. I mi moramo, braću i sestre, da se udaljimo od ovog formalnog doživljaja vjeri. Gdje mi vjeru doživljavamo kao zbir propisa koji ne utječe na našu ličnost u svakodnevnici, znate. Pa ako već klanjaš namaz, ako nosiš hidžab, ako učiš Kur'an, ako znaju kolege, prijatelj, komšije, da si vjernik i vjernica, ti tri put više moraš da vodiš računa kako će tvoje ponašanje da bude u javnom životu, nego oni koji ne znaju za Allaha. I zato, braću i sestre, ovaj nas hadis između ostalog uči ovoj dimenziji i još druga dimenzija koju hoću iz ovoga hadisa da kažem, sad ti da zaokružimo. Ovaj osjećaj čežnje, osjećaj potrebe da tražimo tu Allahu blizinu, da učimo dovu i pred džumu i u toku džume i kad imam se penji, dakle, da smo u stalnoj konekciji sa Allahom. Spomnio sam, pa kad vidite siromaha, ako mu ne možeš udjeliti nešto, proučiš dovu Allahu, olakšaj ovome svome robu. I to je dobro. I to kao da se sadaku dao spavno. Kad vidiš da omladna čini grijeh, kad vidiš djevojke koje se oblače onako kako nije pristojno, kako nije dostojno jednoga, ne samo muslimana, nego i čovjeka, subhanallah. Jer i čovjek ima neke granice. Kažeš, Allahu, uputi njeno srce ka čestitosti. Poželi dobro tim ljudima. Jer nije istinski vjernik onaj koji ljudima ne želi dobro. Zato je smisao ovoga hadisa i smisao te dove da to postane naš način života. Nije dova jedan trenutak u danu petka, onda da zanemarim to nakon džume. I da već ne znam zato kada sam tu dovu proučio. Dakle, to je ono što nas odgaja da to bude stil našeg života. Onda osjećaj čežnje, s vama sam htio da podijelim ovdje. Nedavno sam pročitao jednu predaju Abdullah ibn Mesuda, jedna lijepa predaja. Ibn Ređab bilježi jednu u svome dijelu. Kaže, kada melek smrti dođe da uzme dušu vjerniku, mu'minu, on njemu kaže inna Allahe yuqri'uke selam. Prije nego što mu uzme dušu, kaže mu Allah ti prenosi i šalje selam, o vjerniče. Zamislite čovjeka, odlazi sa dunjalka i plaču ljudi oko njega. A on je čuo i primio selam od gospodara svih svijeta. E zato, braćo i sestre, kad govorimo o hadisima, nije poenta u tome da mi u svojoj vjeri, znate, tražimo one stvari koje će nam samo dati neko dobro dunjalka. Znate, ljudi često kažu, dobro, evo, hadis govori o dovi, de hafze, kada učim tu dovu? U redu, imaš pravo potpuno da tražiš svoj dunjalk. I tražiš od Allaha dunjalka. Ali najvrednije što ćeš od Allaha da zatražiš i što možeš da dobiješ je ovaj osjećaj svijesti u Allahu i da znaš kome ideš kad jednog dana sav taj dunjalk budeš morao da ostaviš. I zato jedan mudar čovjek, nedavno sam čuo, kaže, subhanallah, kaže, što god postaješ stariji. I ovo sada, oni koji već polako, ovdje vidim mojih učenika, vidim mojih baba, mlađe djece također, znam put koji smo svi zajedno prolazili. Što god stariji postaješ, kaže jedan mudar čovjek, sjeda brada, kaže, sve više i više razumiješ, kaže hadis poslanika, sallallahu alaihi sallam, u kojem kaže, et dunja siđnul mu'mini wa džennetul kafiri. To je hadis kojeg bilježi ima muslim. Kaže, dunjaluk je zatvor za vjernika, a džennet za nevjernika. Jeste razmišljali, što postaješ stariji, evo, mladom čovjeku da mu je srednju školu, fakultet, pa da se oženi, pa da se uda, pa da posu, pa da kuću, pa da stani, onda polako kreneš ostvariva to. Pa ti Allah možda dadne dunjalu, pa zaradiš nešto, pa imaš dobar posao, pa hvala Allahu i treba da imati dobar posao, da budete situirani, neovisni. Ponavljam po milion puta, najbolja stvar koju možeš pomoći svoje društvo danas je u čuvanju našeg identiteta. Znaj za Allaha i dunjalučki budi uspješan. Znaj za Allaha, padaj Allahu na seđu, čuvaj namaz, čuvaj vjeru, iskreno, budi moralan i budi uspješan. Da pomažeš ti drugima, ne da moraju drugi tebi da pomažu. To su ljudi na kojima opstoji ova država sutra, subhanallah.
i postigneš neki dunjalički uspjeh u jednom trenutku, samo okriješ iza sebe i kažeš, pa jel to to zaista? Jel to to? Jel to sav smisao? Da materijalno stvarim, da postignem, da hodam, da putujem, da imam. I treba da sve to imaš. Ali onda vjernik shvati u jednom trenutku da bez svijesti o Allahu, da bez veze sa Allahom, da bez osjećaja za činjenje dobra, da bez te iskrene bogobojaznosti, zapravo sve to što je postigo nema nikakvu težinu. I to je ono što kroz ovaj hadis poslanika alejhi selam učimo. Dakle, dunjaluk je zatvor za vjernika. A za nevjernika je to džennet. I zato u ovom ambijentu kojem živim, borite se svojim rukama, borite se svojim nogama, imajte što više, ali molim vas, ne dajte da srca naša dunjaluk uzme. Ne dajte da nam to bude najveća briga. Nemojte da to bude glavna tema na našim kahvama, da samo o tome razmišljamo kad hoćemo da zanoćimo, kad se ujutro probudimo. Radi rukama, radi nogama, gazi projekte, svijet osvoji. Ali nemoj da izađe iz tvoga srca svijest o tome da je Allah na prvome mjestu. Svojim tijelom se na dunjalku, ali srce je tvoje vezano za Allaha dželešanu. I između ostalog ovaj nas hadis uči tome. I to je ono što bih volio, evo, sad tim da zakružim, da kažem, u danu petka, subhanallah, kad se, evo, klanja džuma, kad se ova dova uči, kao što je Resulullah kaže, kad se sura Kehf uči, sura Kehf se uči petko sunnete, ona obiluje porukama koje govori o aktivizmu, o pokretanju, o proaktivnom odnosu prema životu. Kaže gospodar u njoj, kad oni ustadoše, kada krenuše, idite tamo, krenuše njih dvojica. Na desetine ajeta koji govori o pokretu, sura Kehf, uči se petkom koji je u našoj vjeri dan odmora. U arapskom svijetu govorio sam petak je prvi dan vikenda. Da bi nas Allah naučio da i petkom kad odmaraš moraš da budeš proaktivnog odnosa prema životu. Odmori ti svoje tijelo, ali razmišljaj i dalje o dobru, razmišljaj što možeš da uradiš. Dakle, ima jedan proaktivan odnos. Znaš šta želiš od svoga života. Zašto? Jer ako ne budemo takvi, a ovaj nas hadis uči, traži trenutak kad se dova prima. Nemoj da misliš samo o toj dovi, nego više misli o tome kako da se sa Allahom povežiš. Pa onda ti tražiš ovaj trenutak. Jer zašto? Ako ne budemo mi bili takvi proaktivni u smislu da mi tražimo taj trenutak, ako mi se opustimo, ko će doći da nas uzme pod svoje? Šetan proklet svan. Ako mi ne tražimo taj moment kad se dova prima, ako mi u tom trenutku na danu džume ne tražimo taj čas, taj sat kad Allah dovu prima, dođe šetan i ubaci loše misle. A kaže Ibn Kajim, sad tim ću završiti, sa tri stvari šetan ulazi u čovjekovo srce. Sa tri stvari šetan ulazi u čovjekovo srce. Prva stvar sa gafletom, sa nemarom. Nemar. 10 sati skrola, sve je pregledao tamo i srce ga ne voli zbog toga svan. To nema, braćo i sestre. I moraš se probuditi iz tog stanja. Šetan tako dođe. I čovjek misli, pa dobro, nisam grijeh uradio nikak. Ali kad je nemaran taj dan bio, šetan je već načeo djelić tvoga i moga srca. Druga stvar je preko šehve, preko strasti. Čovjek počne strasti, grijehe neke da čini, nije ni svjestan da je zapravo došao po šetanom u kontrolu. Zato što čini neke grijehe koji su dio njegove strasti sada. I treća stvar, jeste srđba, gadab. Kroz srđbu, kroz ljutnju, kroz taj osjećaj jedne srditosti, zapravo čovjek postaje oruđe u rukama prokletog šeitana. E zato nas i ovaj hadis i mnogi drugi hadisi uče, tražite, jačajte svoju vezu sa Allahom. Tražite trenutak kad će vam se Allah dat. Allah će ti, kaže Resulullah, dat, ali ti moraš da tražiš. Allah ima riznice koje ne mogu presušiti, ali ti moraš prvi korak da uradiš, Allah će 10 prema tebi. Kad bi Allah svim ljudima dao što ono što traži, to ne bi umanjilo od njegove vlasti i moći koliko kada se iglica stavi u vodu, pa se izvadi ta iglica i ono vode, onaj kapljica što je ostala. U stvari ništa ne bi umanjilo. Allah uzvišen iznad svega. I zato, braće i sestre, jedna od ova poslanika, sallallahu alaihi sallam, je bila Allahumme inni es'eluke lezzete nezari ila vajhike wa šauka ila liqaike. Kaže, Allahu moj, molim te, počasti me slašću gledanja u tebe i žudnjom za susretu s tobom. Ja molim Allah da nas pomogne, da nas počasti, da u vremenu nekih poremećenih vrijednosti mi nikad ne zaboravimo šta istinski treba da tražimo, čemu istinski treba da žudimo i težimo. Da nas Allah, dragi, počasti da njega gledamo na sudnjem danu i da nas Allah počasti da mi žudimo za tim susretom i da on bude zadovoljan sa nama na danu kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Amin, ja rabbel alamin. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Gospodar naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas dženetom i svakim djelom koje dženetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, počasti nas da čuvamo naše namaze. Molimo te, Gospodar, da nas naši namazi odgajaju i boljim ljudima čini. Molimo te, Gospodar, da živimo sa la ilaha illallah, da se tebi vratimo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, Gospodar, počasti nas da budemo od onih koji žude za susretom s tobom. Počasti nas, Gospodar, da budemo od onih koji će imati slast gledanja u tebe na sudnjem danu. Molimo te, Gospodar, počasti nas da se naše dove prime, da kabul budu. Allahu, daj nam srca koja su tebi predana u svakom danu našeg života. Allahu, počasti nas da u danu petka nađemo čas u kojem ćeš nam se ti odazvati. I molimo te, Gospodar, da zovi nas u svakom trenutku našeg života. Nemoj nas ni jednog trenutka, ni jednog treptaja oka prepustiti sebi. Nama samima, Gospodar naš, mi bez tebe ne možemo udahnuti ni jedan udisaj, Gospodar naš. Allah, čuvaj nas na zemlji, čuvaj nas pod zemljom, čuvaj nas kad tebi krenemo. Allah, molimo te, čuvaj našu omladinu, onaj ko ima neki ispit, pomozi mu ispit svoj da položi. Gospodar, onaj ko nešto traži, pomozi mu ono što traži da nađe. Onaj ko ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko traži bračnoga druga, počasti ga za hajli bračni drugom. Molimo te, Gospodar, da se vratimo tebi na najljepši mogući način. Allah, neka nam u srcima našim bude na prvom mjestu ljubav prema tebi. Molimo te, Gospodar, da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Allahu, da nam dunjaluk u ruke, ali nemoj da bude u srcima našim. Molimo te, Gospodar, da budemo takva generacija na koju će biti ponosan poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu. Allahu, počasti nas na sudnjem danu susretom sa njima, da on bude zadovoljan sa nama. Molimo te, Gospodar, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhani rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.